Požeška kompanija Inmol u svom proizvodnom pogonu ugostila je predstavnike dualnog obrazovanja iz Privredne komore Srbije. Ovom prilikom istaknuto je da kompanija Inmol predstavlja najbolji primjer dualnog obrazovanja u Srbiji, jer ova požeška porodična firma svake godine omogućava novoj grupi učenika da u njihovom proizvodnom pogonu stiču potrebna znanja i iskustva. Inmol već duži niz godina vodi jednu veoma osmišljenu i veoma, kako rezultati pokazuju, efikasnu praksu i da kažem, strategiju odabiranja kadrova, a onda i njihovog zapošljavanja. Danas, kada je pitanje nedostatka kadrova jedno od najbolnijih pitanja privrede uopšte, u Inmoldu se samo može učiti kako se postižu najbolji rezultati na tu temu. Dakle, kroz sve vidove rada sa mladima, a posebno kroz dualno obrazovanje, obezbeđuje se da na svim pozicijama, na svim radnim mestima, prolazeći kroz ceo taj proces učenja uz rad, učenici praktično, kada završe svoje školovanje, nađu mesto u ovom sistemu i u skladu sa svojim afinitetima i onim gde najbolje rezultate pokazuju, pronađu svoje buduće radno mesto. Kroz sisteme stipendiranja, kroz sve druge aktivnosti, dakle, i onda naravno rezultati ne izostaju. Ono što je posebno važno, Inmol to ne radi samo u Požegi, nego i u svom pogonu u Priboju, i to je najbolji primjer kako u jednoj sredini koja je tako bremenita izazovima kada je u pitanju i zapošljavanje i poslovanje uopšte, dakle, Inmol je pokazao kako se i tamo mogu napraviti vrhunski rezultati. Neprestano se ističe da dualno obrazovanje predstavlja najbolji način da privreda obezbedi kadrove u skladu sa svojim potrebama i mladima da razvijaju svoju karijeru na način koji će biti od najveće koristi za njih. Prema podacima Privredne komore, u sistem dualnog obrazovanja u Srbiji uključeno je 850 kompanija i oko 10.500 mladih. Dualno obrazovanje jeste model učenja na dva mesta, u školi i u kompaniji, što pruža mogućnost učenicima da već tokom svog formalnog školovanja steknu sva potrebna znanja i veštine i pripreme se za lako uključenje u proces rada odmah po završetku školovanja, a s druge strane kompanijama rešava taj problem selekcije učenika, budućih u stvari kadrova, i skraćuje im takođe vreme uvođenja novih kadrova u posao. Velike su potrebe privrede u Srbiji za kadrovima, kao i za mladima u dualnom obrazovanju. Trenutno u sistemu učestvuje oko 850 kompanija. Za narednu školsku godinu očekujemo bit će još 100 više, oko 950. Preko 10.500 mladih u ovom sistemu, neki su već završili, neki se još uvek školuju. Za sada 65 obrazovnih profila, za narednu godinu školsku očekujemo oko 72, i gotovo svi sektori u privredi su pokriveni, znači i poljoprivreda, prehrambena industrija, tekstilna industrija, građevinska, hemijska, kemijska industrija, grafičarstvo, saobraćaj, turizam, ugostiteljstvo. Za svaki od ovih sektora privrede postoje razvijeni dualni obrazovni profili. Podaci pokazuju da gotovo 70% mladih koji su tokom svog školovanja bili uključeni u sistem dualnog obrazovanja, ostali su da rade u struci, što je potvrda da je znanje stečeno na ovakav način učenicima pomoglo da se lakše osposobe za samostalni rad u oblasti koju su odabrali. Da li će učenici ostati da rade u kompaniji zavisi najviše od same kompanije i zapravo od tog povezivanja, od te sinergije koja se stvorila tokom realizacije ovog dualnog obrazovanja, i stvarno je kompanija Inmold pionir i neko ko vodi priču u ovom polju. Kada su u pitanju podaci za Srbiju, od broja učenika koji su do sada završili, negde oko 70% se zaposlilo u struci, a polovina od tog broja je ostala upravo u kompanijama u kojima su realizovali učenje kroz rad. Ostali odlaze u neke druge kompanije. Oni koji nisu ostali u struci, pretpostavljamo, nastavljaju dalje razvoj karijere školovanjem na višim nivoima obrazovanja. Da bi jedna kompanija mogla da bude u sistemu dualnog obrazovanja, iz Privredne komore ističu da je neophodno da se pre svega bave delatnošću koja će omogućiti realizaciju nastavnog plana i programa, da poseduju odgovarajući prostor i potrebnu opremu, kao i stručni kadar koji će se baviti mladim ljudima i omogućiti im da steknu odgovarajuće znanje i potrebne veštine.